Predstavnici fondova za penzijsko i invalidsko osiguranje Srbije i Republike Srpske potpisali su u Banja Luci sporazum o elektronskoj razmjeni podataka. Sporazum koji je u interesu stanovnika sa obje strane Drine potpisali su direktorica Fonda PIO Srbije Dragana Kalinović i direktor Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje Republike Srpske Mladen Milić. Idemo do Tanje Blagojević. Tanja, šta donosi ovaj sporazum? Sporazum će ubrzati i olakšati razmjenu podataka između fondova Srpske i Srbije. Troškovi će biti manji, rad dva fonda efikasniji. Sve u interesu bržeg, lakšeg i sigurnijeg ostvarivanja prava korisnika penzija sa obje strane Drine. Nakon ovog sporazuma tehnički detalji biće definisani i protokolom koji će biti potpisan u narednom periodu. Već sada direktori fondova najavljuju da bi uvezivanjem podataka trebalo da bude omogućeno i ukidanje potvrda o životu, što će opet značiti manje troškove penzionerima u Srpskoj i u Srbiji. Današnjem potpisivanju sporazuma prisustvovali su i ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Milenko Savanović i njegov kolega iz Srbije Aleksandar Vulin. Pogledajmo izjave. U prvi mah ovaj sporazum obuhvata prvenstveno razmenu podataka iz izvoda iz matične knjige umrlih, a onda ćemo kasnije širiti na razmenu podataka kada je u pitanju evidencija staža, odnosno potvrda staža za osiguranike iz jednog i drugog fonda. Mi čak mnoge baze podataka nam se nalaze i na zajedničkim serverima i elektronski ćemo u narednih 6 mjeseci, ja sam sigurna, da razmenjujemo i potvrde staža. Korisnici iz Republike Srpske i korisnici iz Srbije imaće bolju evidenciju, bržu evidenciju, brže će ostvarivati svoja prava, njihova prava će biti sigurnija. To je način kako mi vidimo saradnju između Republike Srbije i Republike Srpske. Rešavanje konkretnih životnih problema. U narednom vremenu ćemo više sarađivati, više raditi na konkretnim stvarima koristeći iskustva, posebno mi iz Republike Srpske, od Republike Srbije i naravno pokazati i nama i svijetu da mi te specijalne i bratske veze